Dobroveče, ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Vlade Srbije i Slovenije potpisale su danas nekoliko sporazuma iz oblasti saobraćaja, kulture i intelektualne svojine. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić je izjavio da Srbija i Slovenija imaju sve bolje odnose, da je ekonomska saradnja u usponu, te da dve zemlje nemaju otvorenih pitanja, izuzimajući još neke segmente sukcesije. Prema njegovim rečima, obim trgovinske razmene dve zemlje prošle godine je iznosio 870 miliona evra, a očekuje se da ove godine ta razmena, koja je u porastu između 12% i 16%, pređe i prvu milijardu evra. Vučić je rekao da slovenačke kompanije u Srbiji zapošljavaju 25.000 ljudi, a da su ukupne investicije iz te zemlje 1,2 milijarde evra, ali i da prvi put i Srbija ima investicije u Sloveniji koje iznose 79 miliona evra. Slovenački premijer Miro Cerar je izjavio da Slovenija i Srbija imaju odlične političke, ali i prijateljske odnose i ukazao da je Srbija značajan deo evropske porodice i važan akter stabilnosti Zapadnog Balkana. Zvaničnici vlada Srbije i Slovenije danas su u sklopu zajedničke sednice razgovarali o aktuelnoj migrantskoj krizi, kao i o zajedničkim merama u borbi protiv terorizma, saopšteno je iz Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za MR starog 50 godina zbog postojanja osnovane sumnje da je verbalno i fizički maltretirao majku i lupao stvari po kući. Nakon saslušanja u Osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi, osumnjičenom je sudskim rešenjem određen pritvor do 30 dana. Mi smo narod koji je sklon da zaboravi, ali i da prašta. Međutim, 23. oktobar se ne sme zaboraviti, kao ni ljudi koji su dali živote za slobodu ove zemlje, ali ni cena te slobode u kojoj mi danas uživamo, rekao je juče povodom 72. godišnjice oslobođenja Staropazovačke opštine Goran Jović, predsednik Skupštine opštine Stara Pazova, ispred spomenika u centru grada. Stanko Carić, predsednik opštinskog odbora Subnora Staropazovačke opštine, je pozvao učesnike ostalih ratova da se uključe u rat Subnora, da se ne razdvajaju ni po jednoj pa ni po stranačkoj liniji. Branko Crnobranja, predsednik organizacije rezervnih vojnih starešina opštine Stara Pazova, je istakao da se pobedama ponosimo, a žrtve prinete na oltar slobode ne zaboravljamo. Na spomenik u centru grada položeni su venci opštinske organizacije Subnora, Skupštine opštine, Vojske Srbije, Mesne zajednice Stara Pazova, Subnora Sremska Mitrovica, Socijalističke partije Srbije, Nove komunističke partije i potomaka poginulih, a venci su položeni i na spomenik narodnog heroja Janka Čmelika. O Janku Čmeliku govorio je Šimo Domanji, predsednik boračke organizacije Stare Pazove, a recital su izveli učenici osnovne škole koja nosi ime ovog heroja. U centru Stare Pazove i u naselju Banovci Dunav jutro su postavljeni kontejneri za sortiranje otpada koji su donacija društva za postupanje sa ambalažnim otpadom Sekopak, sa kojim je javno komunalno preduzeće Čistoća potpisalo ugovor pre mesec dana. Građani sada imaju mogućnost da u posebne kontejnere bacaju papir, PET ambalažu i staklo, a i u narednom periodu Čistoća će raditi na primarnoj selekciji uz pomoć Sekopaka i Agencije za zaštitu životne sredine, rekao je direktor preduzeća Jovica Gagrica. Filip Bradović, direktor Agencije za zaštitu životne sredine, je naglasio da su Čistoća i Sekopak dobar primer kako lokalne samouprave treba da sarađuju sa nacionalnim operaterima, a direktorka Sekopaka Violeta Belanović-Kokir pozvala je građane da razvrstavaju otpad i iznela činjenicu da je prošle godine reciklirano oko 42% otpada, za ovu se planira preko 44%, a za sledeću godinu je predviđeno da se reciklira 50% otpada, što je na nivou Evropske unije. U nastavku vesti iz kulture. Omladinsko kulturno-umetničko društvo Sveti Sava iz Nove Pazove i folklorni ansambl Klasije Slovačkog kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove osvojili su srebrna odličija na 53. festivalu muzičkih društava Vojvodine, koji je održan prošlog vikenda u Rumi. U dva dana nastupilo je 14 najboljih ostvarenja iz Novog Sada, Rume, Bačke Topole, Pančeva, Vršca, Beške, Šida, Sivca, Sombora, Bačke Palanke, Stare i Nove Pazove, a ovaj festival predstavlja jednu od najznačajnijih muzičkih manifestacija u umetničkom amaterizmu u Vojvodini.
Festival dečijeg folklora pod nazivom Vidovdanski susreti zbog finansijskih problema svoju 14. godinu doživeo je tek u oktobru. Održan je u subotu. Na ovom festivalu se svake godine promoviše očuvanje tradicije, ali i multikulturalnost ovog podneblja. Tako su i ove godine organizatori festivala Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Stare Pazove okupili društva tri naroda, srpskog, makedonskog i slovačkog. Pored domaćina nastupilo je istoimeno društvo iz Novih Banovaca kao gostujući ansambl zajedno sa pazovačkim društvom Čmelik i makedonskim kulturno-umetničkim društvom Dream Call iz Beočana. Nakon ovog festivala organizatori društvo Branko Radičević iz Stare Pazove najavljaju decembarski koncert i ovom prilikom prikazali su deo nove koreografije koju spremaju upravo za godišnji koncert. Sledi blok sportskih vesti. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove u derbiju drugog kola Superlige pobedile su prvaka države Vizuru na Novom Beogradu sa 3-0 u setovima i sa 6 bodova su prve na tabeli. Odbojkaši Jedinstva poraženi su u Staroj Pazovi od Ribnice iz Kraljeva u drugom kolu Superlige sa 3-0 u setovima. U drugom kolu prve lige odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca pobedile su u gostima Leskovac 98 sa 3-0 i na prvom mestu su sa 6 bodova. U trećem kolu Košarkaške lige Srbije ekipa Dunava iz Starih Banovaca poražena je u Staroj Pazovi od Mladosti Admiral iz Zemuna sa 88-80. Utakmicu u Hali Park pratilo je oko 400 gledalaca, a Dunavu je ovo bio prvi poraz u prvenstvu i sa 5 bodova nalazi se na 8. mestu. U narednom kolu Dunav će ponovo biti domaćin u Staroj Pazovi i to ekipi Dinamika iz Beograda. Veliki derbi 11. kola Srpske lige područje Vojvodina u Starim Banovcima pripao je Dunavu, koji je pobedio Omladinac iz Novih Banovaca sa 2-0. Radnički iz Nove Pazove je kod kuće igrao 1-1 sa Cementom iz Beočina. U 11. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug, Hajduk 1925 Podunavac iz Belegiša pobedio je LSK iz Lačarka sa 1-0. Sremaz je u Vojki savladao ŽSK iz Žablja sa 5-0, a Jedinstvo iz Stare Pazove poraženo od Slavije u Novom Sadu sa 2-0. Jadran iz Golubinaca pobedio je u Popincima Napredak sa 1-0 u 11. kolu Sremske lige. Sutra će jutro biti vedro i sveže, ponegde se očekuje magla. Tokom dana biće sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Jutarnja temperatura 10, dnevna 22 stepena. U toku večeri i noći na severu i severozapadu očekuje se na oblačenje sa kišom i pljuskovima. Toliko u ovom izdanju vesti. Vama hvala na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.